U toku su pretresi na više lokacija, priveden je određen broj lica koja se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem ovog krivičnog dela, tako da zaista u ovom trenutku možemo reći da postoje određena saznanja i indicije o mogućem izvršiocu. Oba ova lica, dakle, jedan je 33-godišnji, drugi 36-godišnji mladić, nastanjeni su na teritoriji opštine Pale i jedan od njih je policiji od ranije poznat po izvršenju teških krivičnih dijela. Inače, još uvijek je rano govoriti o motivu, ali policija ide u nekoliko pravaca i mi se nadamo da ćemo za možda i do kraja dana uspjeti doći do motiva i naravno rasvijetliti ovo krivično djelo.